Većinom glasova odbornika usvojeno je svih 10 tačaka dnevnog reda 11. vanredne sednice Skupštine opštine Novi Kneževac. Usvojena je odluka o budžetu opštine za 2022. godinu, kadrovski plan opštinske uprave Novi Kneževac, kao i odluka o angažovanju eksternog revizora za završni račun budžeta opštine za 2021. godinu. Ukupni prihodi i primanja budžeta opštine Novi Kneževac za 2022. godinu zajedno s neutrošenim sredstvima iz ranijih godina, kao i rashode i izdaci raspoređeni ovom odlukom, projektovani su u iznosu od 600 miliona dinara. Prihodi i primanja budžeta opštine Novi Kneževac za 2022. godinu planirani su realno. Prilikom planiranja prihoda pošlo se od ostvarenja prihoda za prva 3 kvartala u 2021. godini, njihove procene za zadnji kvartal ove godine, kao i planiranog uvećanja, pri čemu ukupan rast prihoda ne sme da bude veći od nominalnog rasta BDP-a, koji je projektovan u iznosu od 6,8%. Projekcija prihoda sačinjena je na bazi ostvarenih prihoda budžeta u periodu januar-septembar 2021. godine, očekivani prihoda do kraja 2021. godine, projekcija kretanja najvažnijih makroekonomskih pokazatelja i projekcija neutrošenih sredstava iz ranijih godina za koje se procenjuje da će biti preneta u 2022. godinu. 4 tačke dnevnog reda bile su opredeljene za javno komunalno preduzeće 7. oktobar, pa su odbornici između ostalog izglasali rešenje o davanju saglasnosti javnom komunalnom preduzeću da izvrši upis svojine na nepokretnostima u državnoj svojini na kojima je imalo upisano pravo korišćenja u javnim knjigama i nepokretnostima i pravima na njima. Prihodi su realno planirani i njihovo povećanje je 9,4% u odnosu na 2021. godinu. Javno komunalno preduzeće 7. oktobar Novi Kneževac je za 2022. godinu ovim programom poslovanja planiralo ukupan prihod u iznosu od 169 miliona 850 hiljada dinara, što je u odnosu na 2021. godinu više za 9,4%. U okviru poslovnih prihoda, prihodi od vode su povećani za 13,8%, prihodi od odvođenja otpadnih voda za 22%, a prihodi od upravljanja otpadom za 10% u odnosu na procenu za 2021. godinu. Moram da napomenem da je cena vode i odvođenje otpadnih voda povećano za 26,11%, a cena iznošenja otpada za 15,40% odlukom Skupštine opštine od 13. novembra 2020. godine sa primenom od 1.1.2021. godine. Kada je u pitanju gas, prihodi u distribuciji gasa u odnosu na 2021. godinu povećani su za 8%. Razlog povećanja ovih prihoda je u povećanom broju korisnika u 2021. godini, a samim tim povećane su i količine utrošenog gasa. Kod održavanja zelenila i čistoće prihodi su ostali nepromenjeni, dok su prihodi od zakupnina povećani za 8%, a prihodi od pogrebnih usluga za 7%. Prihodi od vodoinstalaterskih usluga, prihodi od fiksne naknade za vodomere, od održavanja stepeništa i osvetljenja, pijačarine, povećani su u neznatnom procentu. Odbornici su takođe usvojili odluku o izmenama odluke o ustanovljavanju prava na opštinsku stipendiju za studente i rešenje o davanju saglasnosti na odluku o usvajanju tromesečnog izveštaja o realizaciji godišnjeg programa poslovanja društva Regionalna deponija d.o.o. Subotica.